U Pirotu je održan protest građana pod nazivom Pravda za Sanju da odgovorni daju ostavke, a povodom ubistva Piroćanke Sanje Manojlov koje se dogodilo 5. marta u centru grada. Nju je pucajući joj u glavu iz pištolja ubio 55-godišnji Miodrag Marković. Učesnici protesta traže od nadležnih, Centra za socijalni rad, tužilaštva i policije, da preuzmu odgovornost jer je ubica imao zabranu prilaska i godinama unazad maltretirao ubijenu i njenu porodicu. Na 9 sanjenih prijava za uznemiravanje nadležni nisu reagovali, a izdata mu je i dozvola za nošenje pištolja, rečeno je na skupu ispred Osnovnog suda u Pirotu. Najveće krivca vide u radu sudija. Moraju se utvrditi krivci ovih nedopustivih propusta zbog kojih je jedna nevina žena izgubila život, koja je 2 godine proganjana, koja je vapila za zaštitom, obraćala se institucijama da je zaštite, međutim institucije su u ovom slučaju zatajile. Osnovni sud u Pirotu je trebao da odbije taj sporazum o priznanju krivice koji je Marković sklopio sa tužilaštvom i mislimo da se treba najviše ispitati u kom su odnosu bili Marković i njegov branilac sa postupićim sudijama i tužiocima. Mora da se kaže svaki krivac ima svoje ime i prezime i to ne sme da se krije, da se zataška. Stotinak građana se okupilo da oda počast Sanji. Osim Piroćanaca, skupu su prisustvovale i predstavnice ženskih udruženja i organizacije iz Dimitrovgrada, Niša, Beograda i drugih gradova Srbije. Vrlo je važno da u svakoj prilici, bilo da je u pitanju nasilje nad ženama i bilo koja druga vrsta nasilja, potrebno je da se građani odazovu, da se okupe i da budu jedinstveni u stavu da se sve istera do kraja, da jednostavno institucije krenu da rade svoj posao i da ne dođe do ovakvog zatajanja ponovo. Osnovni sud u Pirotu posle Sanjinog ubistva oglasio se saopštenjem za javnost. U saopštenju se precizno pojašnjavaju svi preduzeti koraci od 23. februara 2022. godine za donošenje rešenja o zabrani prilaska osumnjičenog Miodraga Markovića Sanji Manojlov na osnovu sumnje da je progonio i pored plaćanja kazne od 100.000 dinara za krivično delo proganjanje za koje je osuđen, sudu je dostavljen novi predlog opštinskog javnog tužilaštva za određivanje pritvora za Miodraga Markovića koje je odbijeno. Učesnici protesta u Pirotu traže objašnjenje zašto je odbijen pritvor osumnjičenom. Osnovni sud u Pirotu preduzeo je sve mere i radnje iz svoje nadležnosti, ali i pored svih preduzetih mera, tragičan događaj u Pirotu nije mogao da se spreči, kaže se u saopštenju suda. Učesnici protesta od zgrade suda krenuli su glavnom ulicom do mesta gde je Sanja ubijena. Najpre su zastali ispred menjačnice čiji je Marković vlasnik, potom i do zgrade gradske uprave, gde su poručili lokalnoj vlasti da žrtve nisu same. Uz zvižduke poruka za gradonačelnika Pirota koji je dan posle ubistva rekao javnosti da osuđuje svaku vrstu nasilja, verbalnog ili fizičkog, posebno prema ženama i deci. Udruženje Aktiv žena glasa Pirota vas pozdravlja i kažu da nisu same. Odnosno, mi se borimo same. Hvala vam od srca za vašu pažnju. U neposrednoj blizini prodavnice ispred koje je Sanja ubijena, postavljena je spomen ploča i položeno cveće. 9 nedelja, 9 femicida u 2023. Preko 400 žena od 2010. je ubijeno od najrođenijih. Mislim da država mora ozbiljnije da pristupi partnerskom i porodičnom nasilju. Femicid je najdrastičniji oblik tog nasilja. Mi mislimo da je neophodno da femicid postane posebno krivično delo. Zaštitnik građana je po sopstvenoj inicijativi posle tragedije u Pirotu pokrenuo postupak kontrole zakonitosti i pravilnosti rada Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno Policijske uprave Pirot i Centra za socijalni rad u Pirotu. Od ovih institucija traži da ga u roku od 15 dana obaveste o okolnostima slučaja i da li je ranije bilo prijava nasilja u ovom odnosu, da li su ove institucije samostalno i u saradnji sa drugim nadležnim institucijama preduzimale mere i koje, da li su žrtva i izvršilac bili na evidenciji centra i da li je izvršilac imao oružje u legalnom posedu. Sa skupa u Pirotu poručuju da se nikad ne ponovi.